Facebook, koji je na internetu lansirao harvardski student Mark Zuckerberg ne tako davne 2004. godine, kako bi u nedostatku vremena lakše komunicirao sa svojim prijateljima i istomišljenicima, danas je prava pomama. Od 2004. kada su na taj način komunicirali samo na pomenutom čuvenom univerzitetu pa do danas, dobio je milione korisnika, a Marko je doneo milione dolara. Da Beograd i Srbiju nije zaobišla Facebook manija, najbolje oslikava atmosfera koja je bila više nego uzavrela na savskom splavu Freestyler, gde je održana Beck's Facebook Friends Party. Do kasno u noć ili ako već hoćete jutro, trajala je zabava oni koji su u virtualnom svetu viđaju gotovo svakodnevno, a da se u realno možda nikada nisu ni sreli. Facebook poklonici uživali su i u nagradnoj igri koju im je obezbedio Beck's, tako što su u moru kuglica koje su nudili promoteri izvukli mnogobrojne zanimljive nagrade. Zato je ovaj party bio odlična prilika za druženje uživo mnogobrojnih mladih ljudi i poznatih ličnosti, među kojima su i Peđa Daboj, Nenad Radujević i mnogi drugi.